Vrhovni vođa Irana Ali Hamenei nazvao je demonstrante huliganima i optužio ih da protestuju kako bi ugodili predsjedniku SAD. U televizijskom obraćanju poručio je da se Islamska republika neće povući i da će se obračunati sa destruktivnim elementima. Istovremeno Iran je poslao pismo Savetu bezbednosti UN direktno optužujući Sjedinjene države da stoje iza nemira i da podstiču nasilje. Predsjednik SAD Donald Trump odgovorio je prijetnjom: ako vlasti nastave da ubijaju demonstrante, bit će pogođeni tamo gdje najviše boli. Protesti, koji traju gotovo 2 nedjelje, počeli su zbog ekonomskog sloma, ali su brzo prerasli u otvorene zahtjeve za kraj Islamske republike. Prema organizacijama za ljudska prava, 10 demonstranata su ubijeni, hiljade uhapšene, dok je internet gotovo potpuno ugašen. Iranske vlasti govore o oružanim vandalima. Građani govore o golorukim ljudima koji izlaze na ulice. Dok Teheran optužuje Zapad, a Washington prijeti, Iran ulazi u najopasniju fazu krize, onu u kojoj više niko ne sluša upozorenja.